Za našeg narodnog sogovornika kažu da je jedan od najuspješnijih ministara, da je jedan od rijetkih političara koji za sebe ima i dijela, a ne samo riječi, i da je zapravo opravda onu visoku plaću a koju zapravo plaćaju i izdvajaju novac građani Bosne i Hercegovine i kažu da upravo on radi za te iste građane. Sad koliko je to dobro ili nije, da li mu to neko uzima za zlo i zamjera, pitamo našeg narednog sugovornika u našem serijalu Time is up ili vrijeme ističe. U ovim trenucima još uvijek ministar vanjske trgovine i ekonomskih odnosa i zajmenik predsjedavajućeg vijeća ministara Bosne i Hercegovine, gospodin Mirko Šarović. Hvala vam što ste s nama. Kažem, evo, radite za građane Bosne i Hercegovine, je li to, kada evo sagledate iz neke vaše vizure, možda prednost ili mana, kako vas doživljavaju? Pa ja ipak mislim da je to prednost. Na kraju kad se sve sumira i kad se otklon izbio ove igre i igrice političke, ja mislim da to je, re, bolje se osjećam ja lično, tako I kad završim mandat i uvijek će ostati nešto i za mene i za drugi vjerovatno ništa, tako da. To je na neki način moja satisfakcija, znači uvijek postoje ti rezultati. Da, kažete igre i igrice u tom evropskom i NATO putu, imali igri i igrice? Pa ne, naravno da ima nadmodrivanja i rekao bih tog praznog hoda u kome se u suštini ne dešava ništa i kupuje se to vrijeme i to je u suštini, politika se vodi najvećim dijelom upravo, upravo tako. Znači, proizvode se neki događaj i stvaraju tenzije. A kad pogledate šta je to, vidite jedno veliko ništa. Znači, nema u suštini rezultata i, i generalno i neki možda važni protagonisti koje slušate, gledate svaki dan, i mislim da raz vi na kraju razmislite pa da li je on bilo šta uradio ne samo u tom mandatu poslanika ministra nego u svom životu i na kraju vidite da da to nema ništa to je Bosni i Hercegovini trebaju reforme NATO nas često upozorava i službenog brita ja sam uvo dokazao vi imate dijela ne samo riječi um... Osigurali ste da naša zemlja u Evropsku uniju može izvoziti piletinu, jaja za preradu, povećane su kvote izvoza mesa u Tursku. A sada, jesmo li, gospodine Šaroviću, svjesni koliko novca gubimo, evo, tapkajući u mjestu i ne provodeći te reforme? Jeste li vi, a onda i vaše kolege, toga svjesni? Pa ja se nadam da u, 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 dovoljnoj, u dovoljnoj mjeri reforme nam nisu potrebne samo radi evropskog puta i nekada je to... Neka zabluda I mislimo da, da to treba mi da ispunimo da bi zadovoljili Brisel ili ne znam neku drugu adresu. Reforme su neophodne radi dostizanja, rekao bi, naših mogućnosti i standarda da, da bi se mi da bi mi postali kvalitetni, konkurentni, da bi imali veće mogućnosti, da bi, da bi ličili na, na evropsko društvo. Ne radi toga da bi sutra neko rekao da ispunili ste uslove, nego da jednostavno društvo pripremimo da, da bude po mjeri i potrebi naših ljudi. Potrebno je da imamo, dostignemo standarde radi uopšte kvaliteta našeg života, pa makar se taj evropski put možda i, i produžio. To je meni suština. Dobra, ali koliko radimo na tome? Evo, dok čekamo taj kandidatski status, dok čekamo da možda ubrzamo taj evropski put, zašto evo, domaće zakonodavstvo ne radi na tim reformama? Zašto tapkamo u mjestu? Pa mi generalno mi kvasnimo za i našim susjedima, za naše odlu za odluke, nama treba duplo više vremena nego na jednoj Srbiji, Crnoj Gorima, čak i Makedoniji i drugim regionalnim zemljama. Um, A hoćete reći da smo i manje sposobni nego oni ili šta? Pa možda, možda smo manje vrijedni, gubimo vrijeme na, na dogovaranju i drugi nas prestižu zbog toga i jesmo na repu evropske integracija. Sa svoje strane ja nastojim da da maksimalno iskoristim svoje vrijeme uključujući ovaj period kada je mada mada tistekao ali to ne znači da treba da spavam mislim da da svi treba da daju neki svoj doprinos na na tom evropskom putu i da mm, mislim da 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 je to cilj. To je, to je moj neki cilj kada sam postao ministar. Ne, nije bio cilj da sad protračim to vrijeme i primam neki pet iljada maraka plate, nego da ostane nešto i za mene, da ljudi pričaju, da kažu da, pa on je uradio to, to i to i on to zna da radi, on to može, sposoban je i to, to je za mene suština. Jesmo li na upitnik Evropske komisije odgovarali predugo? Evo, neki vaše kolege ja, alibi tražu o tome, kažu mi smo malo komplicirani nego što je to Hrvatska, nego što je to neka druga zemlja i susjedstva, taj mehanizam koordinacije tako funkcionira i je li to uopće opravdanje? Nije opravdanje, ja mislim da smo najmanje pola godine izgubili, to je najmanje pola, pola godine. ja mislim da Je, od nas je zavisilo da li ćemo da dobijemo kandidatski status e, e, možda najdalje do, prije ovih, re, do kraja 2018. godine. Po meni to je bio realan rok. Bila je stara administracija, data nam je prilika, pitanja nisu bila preteškane. Pitanje je samo trebalo odgovoriti sa činjenicama kako je stanje u pojedinim uh, oblasti. Da ali nismo mogli dati jedinstven odgovor na broj stanovnika, gospodine Šarović? Pa nismo, tako je, ali smo mogli da damo i odgovor je bio da kažemo... A može li Bosna i Hercegov prema Evropskoj komisiji i službenom Briselu govoriti jednim glasom? Dakle, imamo jedan jedinstven odgovor, a ne tri, pa onda tražimo i tu neki konsenzus, ja sve u Bosni i Hercegovini treba konsenzus da bi dali jedan odgovor. Što uh, mislite, oprostite, još da. dodatak, dakle, kako nas onda u Briselu doživljavaju? Kada oni postave jedno pitanje, a mi tri odgovore? Oni nas dovoljno znaju. Mislim da možda čak i više nego što mi mislimo. I čak ja se smijem usuditi, to je moj subjektivan stav. Prema nama imaju, snisili su kriterije prema Bosni i Rekao bi da, da smo im tu negdje, važni smo, važni, važni smo im I željeli bi prosto bi nas oni pogurali ako mogu da upotrebim taj izraz ali ali mi ne ne koristimo te šanse oni ne traže uh, odgovore na upitnik uh, kako kako uh, kako bi reko kako brisel priželjkuje odgovor za njih je odgovor da imamo dva odgovora I to je da bi mogli kasnije sa nama rade, da rade, da bi, da bi zajednički radili na promjeni, ne znam, zakonodavstva, neki pravila, neki principa. To je, to je suština upitnika, da oni skeniraju stajanje u našoj zemlji, da imaju jedan, znači, potpuno skenirano stajanje, taj jedan pregled, pregled, screening situacije, da bi posle mogli da, da popravljamo pojedine segmente društva, ništa više oni ne traže neke priželjkivane odgovore na bilo koji način. Recite, imate dvije vrste odgovora. Imate različite odgovore o entitetima, ne slažete se sa, sa entitetima, entiteti i državni nivoj. To je odgovor. Ništa drugo. Mi se nadmudrujemo potpuno bet, bespotrebno, jer nismo shvatili suštinu odgovora na upitnik nego smo to shvatili kao na neki drugačiji način. A, neki analitičari kažu da je samo prividno to da svi bosansko-herzigovački političari su za Evropsku uniju. A, jesu li ili nisu? Vi ste značajno imate urazgovarati, pregovarate. Dijelomično odgovor tačno, Neki to koriste. To je popularno. Znate da kažete da mi smo za put ka Evropskoj uniji, ali kad kažete pa jeste li vi nešto radite li vi na tome, onda Nema odgovora. Znači, postoji možda kod neki ravnodušnost ili možda kod neki čak i da kažu, ma baš me briga za tako nešto. Ali ipak ja vjerujem da, da je većina ljudi za to. Ja lično, ako me pitate mene, ja, ja nisam u tome dvoličan. Ja smatram da je to ispravan put, najbolji put za BiH. On, to, ta članstvo u Evropskoj uniji i rekao bi napredak društva prema EU standardima u suštini liječi mnoge bosansko-ercegovačke rane. I socijalne, i političke, i nacionalne, i vjerske, i bezbjedonosne, što je najvažnije. Taj kišobrana treba da ne bi ostali u ovom, rekao bi, nekom, ovom, nekom našem blatu. Ja, Balkan je važan u Evropskoj uniji zbog tog strateškog prostora. Mislite da će to biti dovoljno razlog da i dalje čekaju na nas, evo čekaju već drugi niz godina. Pa ja, ja, ja se samo bojim da ne, u Evropsku uniju ne uđu pojedinačno neka od zemalja. Stalno govorim da da mi treba da izgrađujemo politiku i da tražimo da, da, da to bude jedan paket, da sve zemlje uđu. A zbog uđu. čega? Pa bojim se ako ostanemo sami, jer, jer mi kaskamo, mi smo onaj zadnji vagon na toj kompoziciji. Ako, Dobro, ali gospodine je li to mit ili je to stvarno mogući scenarij? Jer, Mo, moguće. da, da svi zajedno uđu. Pa moguće, možda ukoliko bi mi malo ubrzali. Mo, možda, Aha, znači sve je do nas u Bosni i Pa ne, samo do nas, samo da ubrzamo. Ja, ja mislim da, je, da smo mi važni za Evropsku uniju svakako. Taj trbuh eh, koji je pomalo rovit nestabilan, ja mislim da konačno treba da bude dio evropske zajednice, posebno u bezbjedonosnom, ali i ekonomskom, ali i bezbjedonosnom smislu. Ove migranske krize na ovakav način ne bi bilo da imamo negdje granicu tamo potpuno jasno sa Grčkom i svim ovim drugim zemljama. Ovako ovo je nadmudrivanje i varanje jednih drugih, propuštanje jedne, druge, treće zemlje i ovaj to nije bezbj... jasna bezbjedonosna politika evropskih zemalja, odnosno Evropske unije. U mišljenju Evropske komisije dobili smo 14 zadataka, 14 zahtjeva. Jesu li oni teški? Pa ja mislim svaki na, na svoj način, ali mm, ja mislim da je sve to dostižno i a, ti zahtjevi su vrlo jasni. E, na neke stvari ja mislim da Kako gledate na, na činjenicu da recimo u nekim stvarima, evo konkretno koje se odnose i na oblast, čiji ste vi ministar, dakle nismo dostigli ni određeni nivo pripremljenosti, uh, recimo značajni napori su potrebni u područjima gdje Bosna i Hercegovina ima samo određeni dio pripremljenosti, to je sloboda kretanja roba, poljoprivreda, ruralni razvoj, ribastvo, transportna politika, energetika, da sad sve ne povrajam, siguran sam da ste to vidjeli. Nema oblasti politike u kojima zapravo imamo dobar uh, nivo pripremljenosti ili je zapravo dobro napredavalo pogledu svojih kapaciteta da preuzme veze koje proizilaze iz članstva u Europskoj uniji. Tu nam kažu da mi trebamo preuzeti i nastaviti provoditi sve napore u područjima u kojima smo umjereno pripremljeni, a to je samo slobodo kretanja kapitala i pravo intelektualnog vlasništva. Pa, evo, pomenuli ste poljoprivredu, ruralni razvoj, energetiku, možda i još neke oblasti. Ja mislim da većina zakonodavstva ili EU standarda je već pripremljena. O, o, pitanje je samo dobre volje da, da ti zakoni ili podzakonski akti, strategije da dobiju zeleno svjetlo u parlamentu Bosne i Hercegovine. Mi imamo još prije tri godine ili četiri spremni zakon o veterinarstvu, o hrani, o poljoprivredi, da bi ga uskladili sa evropskim zakonodavstvom. Imamo zakon o električnoj energiji, gasu također. Znate, ovo naše, na, naše nadmudrivanje zadnje dvije, tri godine, on nam neće samo otvoriti put ka Evropskoj uniji, nego i, ne znam, ispuniti zateve energetske zajednice, omogućiti članstvo u VTU i tako dalje. Znači, svi ti, mnogo toga je već pripremljeno. Potrebno je da neke stvari možda prelomimo i u glavama svi nas. Svi. Što bi Evropska unija značila političarima, a što građanima? Ne znam jeste li vidjeli ovu teoriju koja se pojavila u posljednje vrijeme. Kažu, o, političari u Bosni i Hercegovini ne želuju Evropsku uniju jer bi pola od njih bilo odmah uvićeno. P... Je li to takvo mišljenje? Pa, ja, ja mislim da, da će nekim političarima... možda možda biti bolje ovako, u ovakvom stanju nego u EU, Kojim? to je potpuno jasno. Pa ja mislim da m, ima i dosta. Možda ima i dosta, vi od mene očekujete vjerovatno precizan odgovor, ali ja mislim da Uh, svi oni koji pomalo su skeptici prema Evropskoj uniji, koji zadziru od evropskih standarda, koji, koji uh, kažu da nema uh, kriminala u Bosni i Hercegovini, koji kažu da je stanje odlično, dobro, da nam ništa ne fali, tima, tima, tim je u ovoj situaciji uh, dobro. Ima ih je dosta, možda ne bi bilo fair sada da koristim ovu emisiju. Da, da, da kažem, imamo još dvije minute do kraja ovog je... razgovora, vjerovatno je ti dvije minute malo da... Pom... Tako je, to ih sve pomene svi. mi pojedinačno. Tako je, tako je, pravo Dobre. ste. kako ste doživjeli ovo ne koje su dobile Sjeverna Makedonija i Albanija? A, neki kažu da je to možda znak da se više neće ići u proces proširenja, o od druge strane neki strahuju da biste vi i vaše kolege sad to mogli koristiti kao Libi i da kažete mi sad nećemo rati, o vidite Makedonija uradila sve što je trebala, pa nije dobila zelenu svijetu. Naproti, ja, ja mislim da taj optimizam na bilo koji način ne treba da nas napušta. Šteta je po meni zaista što taj trud Makedonije i reforme koje su radili, uradili nije rezultirao pozivom da, da, za, za otvaranje pregovara, odnosno poglavlja. Možda će to imati političke reperkusije negativne na Makedoniju i to bi bila velika šteta jer, može da ojača one snage koje ovaj zagovaraju neku drugačiju politiku ja mislim da naprotiv ja mislim da da mi možda čak treba da uložimo i veće napore u, u tom smislu i da Što očekujete, što predviđate? Što nas čeka? Pa ja, ja mislim ja nisam veliki optimista oko kada ako me pitate oko formiranja vlasti ili dometa neke buduće vlasti u ovom mandatu. Ja sam čak u zadnje vrijeme govorio da da ne vidim da su aktuelni trojac ili bar neki od onih koji sada imaju najviše šansi da formiraju izvršnu vlast na nivou Bosne i Hercegovine. Neki od njih, znači ne svi. Nisam baš siguran da su reformski opredeljeni i da im je prioritet Evropska unija. Prije bi rekao da možda će vlast vide kao plijeni i mogućnost da praktično to bude neka njihova udarna batina u nekim projektima koji tek slijede, ali Evropska unija nije na prvom mjestu šteta. Ja mislim zbog toga da ti domost, dometi mogućeg novog saziva savjeta ministara nisu veliki i čak sam pesimista. Hvala vam mnogo.